vreme zamolit ću sekretara da najavi predmet. Sekretar, dobro jutro, časni sude, ovo je predmet IT0891T, tužilac protiv Miće Stanišića i Stojana Župljanina. Predsjedavajući, hvala. Pre nego što produžimo sa radom, samo želim da se uverim da me optuženi čuju na jeziku koji razumeju. Ja vas odlično čujem i pozdravljam vas. Ja odlično čujem i pozdravljam. Stojan Zupljanin. I now read a... Predsjedavajući, sudija. Pretresno veće danas zaseda radi izrica da presude u predmetu tužilac protiv Miće Stanišića i Stojana Župljanina. Sada ću pročitati sažetak zaključaka veća. Celovita pisana presuda postaće dostupna javnosti po završetku današnje sednice. Na samom početku, veće želi da izrazi zahvalnost advokatima tužilaštva i odbrane, osoblju sekretarijata, sudskim savjetnicima veća i svima koji su dali svoj doprinos u vođenju ovog postupka. Presuda je opširan dokument u kojem se predmet izlaže u svem svom obimu i svojoj složenosti. Pretres je započeo 14. septembra 2009. godine, a završio se 1. juna 2012. godine. Pretresno veće je zasedalo 353 dana, tokom kojih je usvojilo u spis svedočenja 199 svedoka i 4377 dokaznih predmeta, a formalno je primilo na znanje 1042 presuđene činjenice. Zamisao o velikoj Srbiji ima dugu istoriju. U jednom od svojih vidova ova zamisao se sastoji u proširenju Srbije na delove Hrvatske i Bosne i Hercegovine u kojima srpsko stanovništvo živi u znatnom broju. Na tome se jako insistiralo krajem 1980. i 90. godina. Putem govora u javnosti i sredstava javnog informisanja, srpske političke vođe su isticale slavnu prošlost i svojim slušaocima govorile da će Srbe, ako se ne udraže, ponovo napasti ustaše, termin koji je korišćen da se Srbima ulije strah u kosti. Opasnost od fundamentalističke muslimanske zajednice također je prikazivana kao pretnja. Nakon što je bivša Jugoslavija počela da se raspada, u medijima pod srpskom kontrolom čuo se light motiv da će, ako postanu manjina, Srbima život biti ugrožen. U sredstvima javnog informisanja Srbima se nudio sledeći izbor: ili da se vodi rat, ili da se podvrgnu vladavini nesrba. U ovom predmetu reč je o ulozi i odgovornosti Miće Stanišića i Stojana Župljanina za događaje koji su se odigrali u Bosni i Hercegovini po osnivanju Republike Srpske u Bosni i Hercegovini. Miću Stanišić je bio ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske. U ovom sažetku za Ministarstvo unutrašnjih poslova koristit ćemo skraćenicu MUP. Tokom predmetnog perioda Stojan Župljanin je bio načelnik regionalnog centra službi bezbednosti u Banja Luci. Od maja do jula 1992. također je bio član kriznog štaba autonomne regije Krajine, u daljem govoru ARK. Miću Stanišić i Stojan Župljanin se terete po 10 tačaka optužnice za zločine protiv čovečnosti i kršenja zakona i običaja ratovanja. Jedan od vidova krivične odgovornosti kojim se stavlja na teret jeste učestvovanje u udruženom zločinačkom poduhvatu ili u ZPO.
Prema navodima iz optužnice, cilj UZP-a je bio da se trajno uklone bosanski muslimani, bosanski Hrvati i drugo nesrpsko stanovništvo sa teritorije planirane srpske države. Udruženi zločinački poduhvat je, kako se navodi, nastao najkasnije 24. oktobra 1991. godine, kada je osnovana Skupština srpskog naroda u Bosni i Hercegovini i postojao je sve do potpisivanja Dejtonskog sporazuma 1995. godine. Cilj udruženog zločinačkog poduhvata je, kako se navodi, ostvaren sredstvima koja su obuhvatala počinjenje zločina navedenih u tačkama optužnice 1 do 10. Miću Stanišić se tereti da je krivično odgovoran za zločine počinjene na teritoriji 20 opština u Bosni i Hercegovini. On je, kako se navodi, učestvovao u formiranju organa i snaga bosanskih Srba koji su sprovodili preuzimanje vlasti u opštinama uz primjenu sile, kao i formulisanju politike bosanskih Srba na nivou rukovodstva radi osiguranja preuzimanja vlasti u opštinama i uklanjanja nesrpskog stanovništva uz primjenu sile. Također se navodi da je komandovao, upravljao i pomagao u koordinaciji snaga MUP-a koje su delovale zajedno ili u koordinaciji sa kriznim štabovima, Vojskom Republike Srpske, u daljem govoru VRS, i drugim srpskim snagama radi ostvarenja ciljeva udruženog zločinačkog poduhvata. Stanišić je, kako se navodi, omogućio osnivanje i funkcionisanje logora i zatočeničkih objekata u kojima su pripadnici srpskih snaga tukli, seksualno zlostavljali i ubijali zatočenike nesrbe. Shodno tome, u optužnici se navodi da premda je kao ministar unutrašnjih poslova bio dužan da štiti stanovništvo, nije preduzeo odgovarajuće mere da zaštiti bosanske muslimane, bosanske Hrvate i druge nesrbe. Pored toga, Stanišić je, kako se navodi, ohrabrivao i omogućavao počinjenje zločina od strane srpskih snaga time što nije preduzeo odgovarajuće korake u cilju istrage, hapšenja ili kažnjavanja počinilaca takvih zločina. A isto tako je doprinao održavanju klime nekažnjivosti time što je učestvovao u tobožnjim istragama o tim zločinima. Klinen. Stojan Župljanin se tereti da je krivično odgovoran za zločine počinjene na teritoriji 8 opština u Bosni i Hercegovini, opština na teritoriji ARK. Prema navodima iz optužnice, Župljanin je učestvovao u stvaranju organa i snaga bosanskih Srba koji su sprovodili preuzimanje vlasti u opštinama. Radi ostvarenja ciljeva udruženog zločinačkog poduhvata, on je, kako se navodi, naređivao, komandovao i upravljao pripadnicima i službenicima MUP-a koji su sarađivali ili delovali zajedno sa kriznim štabovima, VRS-om i drugim srpskim snagama i učestvovao je u formiranju, finansiranju, snabdevanju i pružanju podrške specijalnim jedinicama. U optužnici se navodi da je omogućavao, osnivao ili vodio logore i zatočeničke objekte u kojima su srpske snage tukle, seksualno zlostavljale i ubijale nesrpske zatočenike. Shodno tome, prema navodima iz optužnice, Župljanin nije preduzeo odgovarajuće mere da zaštiti civilno stanovništvo autonomne regije Krajine, premda je bio dužan da ih štiti. Umjesto toga, on je, kako se navodi, ohrabrivao i omogućavao počinjenje zločina od strane srpskih snaga nad bosanskim Hrvatima, bosanskim muslimanima i drugim nesrbima. Pored toga, prema navodima iz optužnice, on nije preduzeo odgovarajuće korake u cilju istrage, hapšenja ili kažnjavanja počinilaca takvih zločina, čime je doprinao očuvanju klime nekažnjivosti, uključujući i time što je učestvovao u tobožnjim istragama o tim zločinima.
The trial chamber will now... Pretresno veće će sada ukratko izneti svoje zaključke u vezi sa zločinima koji su, kako se navodi, počinjeni 1992. godine u Bosni i Hercegovini. Dana 3. aprila 1992. godine u ranim jutarnjim satima jedna paravojna grupa poznata pod nazivom Srpske odbrambene snage ili SOS postavila je kontrolne punktove i blokirala Banja Luku. Blokadu su orkestrirali visoki funkcioneri Srpske demokratske stranke, u daljem govoru SDS, uz podršku srpskih opštinskih vlasti, policije i teritorijalne odbrane. U daljem govoru TO. Mnogi nesrbi su otpušteni sa radnih mesta, uključujući lica na rukovodećim položajima. Pripadnici policije, uključujući pripadnike odreda specijalne policije iz CSBA Banja Luka, počeli su da okupljaju muslimane i Hrvate, da im pretresaju stanove, da ih tuku, pljačkaju im imovinu i odvode ih u CSB Banja Luka, u kojem su ih islednici policije i državne bezbednosti saslušavali i neretko tukli. U opštini Banja Luka također se nalazio najveći zatočenički logor na teritoriji ARK, poznat pod nazivom Manjača. Počeo od sredine maja 1992. godine, srpska civilna policija iz Prijedora, Sanskog mosta, Ključa i drugih opština na teritoriji ARK odvezla je hiljade zatočenika u Manjaču. Oko 98% zatočenika u Manjači bili su muslimanske i hrvatske nacionalnosti. U Manjači su zatvorenici držani u nehigijenskim uslovima, nije im obezbeđivano dovoljno hrane niti lekarske nege, a redovno su podvrgavani premlaćivanju. Više muslimana i Hrvata umrlo je od posljedica premlaćivanja, drugi su umrli od gušenja, dok su ih hladnjačama prevozili od Prijedora do Manjače. Usled ove kampanje nasilja, do septembra 1992. godine već su hiljade muslimana i Hrvata napustila opštinu. Pre nego što bi im dopustili da odu, međutim, srpski nadležni organi bi ih prisilili da im predaju i za sobom ostave najveći deo svoje imovine. Između maja i septembra 1992. godine 19. pešadijska brigada VRSA i srpska policija, suboreći se zajedno, zauzela je Donji Vakuf. Došlo je do najmanje 7 okršaja u Donjem Vakufu između srpske policije i muslimana, pri čemu su srpskoj policiji podršku povremeno pružala jedinice VRSA. Između sredine juna i sredine septembra 1992. godine muslimanske i hrvatske civile muškog pola hapsili su pripadnici bosansko-srpske vojske, vojne policije i policije. Uhapšene bi zatočili u stanicama javne bezbednosti, SJB. Također su ih zatvarali u skladište teritorijalne odbrane, u fabriku Vrbas prometa i u zatočenički objekat poznat kao kuća. Na ovim mestima zatočenike su redovno tukli. Naim Sutković, zatočenik u poodmaklim godinama, preminuo je od posljedica teškog premlaćivanja u skladištu, a u fabrici su život izgubila 2 zatočenika. Tokom 1992. godine 12.970 muslimana i 380 Hrvata napustili su Donji Vakuf usled šikaniranja i pretnji koje su im upućivali Srbi. Dana 7. maja 1992. godine snage JNA ušle su u Ključ, uvele policijski sat i postavile kontrolne punkteve na važnijim lokacijama širom opštine. Počevo tog datuma, pripadnici bosansko-srpske policije počeli su proizvoljno da hapse muslimane i Hrvate. Shodno tome, bosanski muslimani iz okolnih sela su uhapšeni i sprovedeni u zatočeničke objekte u školi i zgradi stanice javne bezbednosti u Ključu. Počeo od sredine 1992. godine, sela u kojima je većinsko stanovništvo bilo muslimansko i hrvatsko, podvrgnuta su granatiranju srpskih snaga.
Granatiranje bi propratila pljačka dragocenosti. Dana 1. juna 1992. vojnici VRS su ubili približno 76 zatočenika u Velagićima. Dana 10. jula 1992. godine pripadnici srpske policije i vojnici VRS ubili su najmanje 144 muškarca tokom operacije čišćenja terena u Biljanima. Veliki broj lica koje su živela u opštini Ključ prisilno su isterana iz svojih domova između maja 1992. godine i januara 1993. Dana 11. juna 1992. godine srpske snage počele su preuzimanje vlasti u Kotor Varoši i okolnim selima, pri čemu su sva sela bila nastanjena muslimanima ili Hrvatima. Ukupno 14 muslimanskih i katoličkih spomenika u Kotor Varoši je teško oštećeno ili potpuno uništeno tokom 1992. godine, uglavnom u julu i avgustu, paljenjem, eksplozivnim napravama ili granatiranjem. Odred specijalne policije iz CSB-a Banja Luka i policije iz Kotor Varoši hapsili su i zatvarali lica muslimanske i hrvatske nacionalnosti u stanici javne bezbednosti u Kotor Varoši, u zatvoru u Kotor Varoši i u Pilani. Zatočenici u stanici javne bezbednosti su brutalno premlaćivani i držani u nečovečnim uslovima bez dovoljno hrane, vode i prostorija za ličnu higijenu. U zatvoru u Kotor Varoši vojnici su fizički zlostavljali zatočenike, a neke su na smrt premlatili ili su ih po premlaćivanju streljali. Preko 300 žena, dece i starijih muškaraca muslimanske i hrvatske nacionalnosti zatočeno je u Pilani. Zatočenice su tokom noći izvodili iz glavne prostorije u Pilani da bi ih potom silovali pripadnici srpskih snaga. Dana 25. jula 1992. srpske snage su ubile približno 26 muškaraca koji su se zaputili ka domu zdravlja ili su se nalazili ispred njega. Hiljade stanovnika muslimanske i hrvatske nacionalnosti su odvezeni iz Kotor Varoši ili su pobegli usled zlostavljanja, zastrašivanja, pljačke, razaranje imovine i verskih objekata. Srpske snage su preuzele vlast u opštini Prijedor 30. aprila 1992. godine. Među počiniocima u Prijedoru su bili članovi lokalnog kriznog štaba, pripadnici aktivnih i rezervnih policijskih snaga, TO, JNA i VRS. Oko gradova i sela postavljene su blokade i kontrolni punktovi, a muslimanima i Hrvatima je uskraćena sloboda kretanja. Oni su otpušteni sa svojih radnih mesta. Muslimanski pripadnici policije smenjeni su sa dužnosti i zamenjeni licima srpske nacionalnosti. Na radiju se pogrdno govorilo o muslimanima i iznošene su pretnje da će biti uništeno sve što im pripada, uključujući džamije i istorijske spomenike, od kojih su na kraju ostale samo ruševine. Od muslimana i Hrvata se zahtevalo da svoje kuće obeleže tako što će na prozoru istaći belu zastavu. Njihovi domovi većinom su opljačkani i potom sravnjeni sa zemljom. Preko 1000 ljudi je poginulo tokom preuzimanja vlasti u Prijedoru. Stanovnike gradova i sela u Prijedoru i okolini sprovodili su u improvizovane zatočeničke logore u Trnopolju, Omarskoj i Keratermu. Tokom sprovođenja i po dolasku u logor bila bi im oduzeta lična imovina. Uslovi u ovim logorima, kao i u stanici javne bezbednosti u Prijedoru i na fudbalskom stadionu u Ljubiji, bili su krajnje nečovečni. Zatočenike, među kojima je bilo žena, dece, starih i nemoćnih, su tukli, seksualno zlostavljali i lišavali ih najnužnijih životnih potrepština, kao što su odgovarajuća hrana, voda, smeštaj, mokri čvor i lekarska nega. Već je ustanovilo da je nekoliko ljudi umrlo u ovim zatočeničkim objektima usled zlostavljanja i mučenja. U logoru Keraterm u sobi 3
Tokom jedne noći oko 25. jula srpski stražari su pogubili preko 100 lica. U logoru Omarska, u kojem su Crvena i Bela kuća izašle na posebno zao glas među približno 3000 zatočenika, od kraja jula su počela masovna pogubljenja. U Trnopolju su zatočenici bili prevashodno žene i deca, pri čemu su žene redovno silovane. U dogledno vreme, zatočenici su u konvojima proterani na teritoriju pod muslimanskom kontrolom. Preko 33.000 stanovnika Prijedora i okolnih gradova i sela napustilo je područje opštine tokom sukoba 1992. godine. Dana 21. avgusta 1992. godine, jedan takav konvoj od 4 autobusa iz Trnopolja u pratnji prijedorske policije i pripadnika interventnog voda zaustavio se na putu kod litica zvanih Korićanske stijene u Skender Vakufu. Između 150 i 200 muškaraca dobili su naređenje da izađu iz autobusa i kleknu duž ivice klanca, a potom su streljani. Jedan svedok se prema svom iskazu okrenuo ka svom ocu i rekao: "Oče, baci se." Otac je tada njega gurnuo sa litice. Počinioci su u klanac bacili ručne bombe kako bi se postarali da niko ne preživi. Pomenuti svedok je jedan od malobrojnih koji su preživeli. Nijedan od policajaca koji su učestvovali u ovom incidentu nije zbog toga odgovarao. Dana 25. marta 1992. godine predsjednik ogranka SDS-a u Sanskom mostu najavio je da su sve srpske teritorije u opštini proglašene sastavnim delom Republike Srpske. U aprilu je 6. krajiška brigada JNA postavila kontrolne punktove u samom gradu. Srpske vlasti osnovale su krizni štab koji je bio pod kontrolom SDS-a. Krizni štab je uz pomoć paravojnih formacija počeo da otpušta muslimane i Hrvate sa radnih mesta. Pripadnici srpskih paravojnih formacija dizali su u vazduh poslovne objekte koji su pripadali muslimanima i Hrvatima. U maju su, po naređenju kriznog štaba, JNA i teritorijalna odbrana pokrenule operaciju oduzimanja nezakonitog oružja. U ovoj operaciji na metu su uzimani samo građani muslimanske i hrvatske nacionalnosti. Po završetku vojnih operacija protiv nesrpskih sela i naselja, pripadnici 6. krajiške brigade, uključujući vojnu policiju, upustili su se u pljačku imovine, u razaranje kuća i džamija, a uhapsili su oko 1600 muslimana i Hrvata. Ove ljude držali su u teškim uslovima u zatočeničkim objektima u Sanskom mostu, u kojima su ih policajci i pripadnici teritorijalne odbrane tukli. Žene i deca također su privremeno lišavani slobode, dok srpske vlasti nisu organizovale konvoje da ih proteraju na teritoriju pod muslimanskom kontrolom. Do kraja 1992. godine gotovo svi muslimani su pobegli iz Sanskog mosta usled kampanje nasilja koju su protiv njih vodile srpske snage. In early 1992. Početkom 1992. godine Teslić, opština sa srpskom većinom, proglašen je sastavnim delom Republike Srpske. Nesrbe je hapsila, zatvarala i saslušavala bosansko-srpska policija. Pripadnici policije nesrpske nacionalnosti koji nisu potpisali izjavu lojalnosti srpskom MUP-u dobili su otkaz. U junu 1992. godine srpske snage su izvršile pretres i pljačku kuća koje su Tesliću pripadale muslimanima i Hrvatima. Vojska je neselektivno granatirala bosansko-muslimansko selo Stenjak i Teslić, pošto je istekao rok za predaju oružja prethodno određene stanovnicima. Hiljade muslimana i Hrvata pobegle su iz Teslića. Stotine bosanskih muslimana i Hrvata muškog pola proizvoljno su zatočeni u zgradi stanice javne bezbednosti i u skladištu teritorijalne odbrane.
dok su bili zatvoreni u ovim objektima, zatočenici su podvrgavani premlaćivanjima i boravili su u očajnim uslovima, uključujući prenatrpane prostorije i odsustvo mokrog čvora. Najmanje trojica muškaraca su izgubili život od posledica batinjanja dok su se nalazili u zatočeništvu u skladištu teritorijalne odbrane. Bijeljina je dospela pod srpsku kontrolu posle 4 dana borbi, koje su započela 31. marta 1992. godine, kada je stigla grupa pripadnika paravojne formacije poznate pod nazivom Arkanovci, od kojih su svi strepili. Do 3. aprila poginule su desetine nesrba, uključujući žene i decu, neki od metka ispaljenog iz neposredne blizine. Tokom narednih meseci nad muslimanskim stanovnicima sprovodio se sve veći teror putem kampanje zastrašivanja i nasilja, koje je svoj vrhunac dosegla sa ubistvom dve ugledne muslimanske porodice. Dok je napade orkestrirao krizni štab SDS-a, ubistva, pljačke, pretrese i oduzimanja imovine vršile su jedinice specijalne policije i različite paravojne formacije. Imućni muslimani mogli su da dobiju pasoše za koje su plaćali vrtoglave cene i da odu. Ostale bi pak jednostavno autobusom odvezli do linije razdvajanja ili bi ih zatočili u logoru Batković. U logoru je bilo više od 1200 zatočenika, među kojima je većina tu prebačena iz logora po drugim opštinama. U logoru su uslovi za ličnu higijenu i za spavanje bili loši, a zatočenike su redovno tukli, neke tako teško da su od posledica batinanja preminuli. Ujutro 10. juna 1992. godine srpske paravojne formacije ušle su u Bileću. Zajedno sa pripadnicima srpske policije uhapsile su oko 140 muslimana i mesecima ih protivpravno držale u zatočeništvu. Zatvorenici su držani u jezivim uslovima, a pripadnici policije i paravojnih formacija sistematski su ih tukli. Dva zatočenika su umrla od posledica premlaćivanja. Pošto su počela hapšenja, srpske snage su muslimanskim stanovnicima nametnule ograničenja u slobodi kretanja, pljačkale su im imovinu, a kuće i džamije su im sravnile sa zemljom. Usred ove kampanje nasilja, muslimansko stanovništvo je pobeglo iz Bileće. Ujutro 17. aprila 1992. godine, bosanski Šamac su silom zauzele srpske snage, uključujući vojnike JNA. Tokom sljedeća dva dana, nesrpsko stanovništvo je prisiljeno da preda oružje u ruke JNA. Neposredno posle preuzimanja vlasti, počela su hapšenja svih širokih razmera i pljačke koje su vršile srpske snage. U aprilu 1992. godine poslovne i privatne objekte u vlasništvu muslimana i Hrvata su uzimale na metu, oštećivale i razarale snage JNA i druge srpske snage. Dana 7. maja 1992. godine 16 zatočenika muslimanske i hrvatske nacionalnosti, koji su bili zatvoreni u skladištu u crkvini u opštini Bosanski Šamac, streljao je i ubio jedan pripadnik srpske paravojne jedinice. Dana 26. aprila 1992. godine ljudstvo JNA je izvršilo prisilno premeštanje 47 zatočenika iz Bosanskog Šamca u Brčko. 4. jula 1992. godine između 70 i 80 nesrpskih zatočenika je prebačeno u jedno selo u Hrvatskoj. Dana 30. aprila 1992. godine srpske snage digle su u vazduh dva mosta koji su grad Grčko povezivali sa Hrvatskom. U toj eksploziji je poginulo između 70 i 100 civila. Sutradan je 1000 pripadnika srpskih snaga, uključujući JNA, paravojne formacije bataljone teritorijalne odbrane, napalo Brčko. Muslimanske četvrti su granatirane i pljačkane, dok su kuće razarane i prepuštane požaru. Pripadnici paravojnih formacija i jedna specijalna jedinica, zvana Crvene beretke, sjatili su se u Brčko da pljačkaju i haraju. Muslimanski i hrvatski spomenici postali su predmet napada, pri čemu su jednog popodneva tri džamije razorene u roku od svega nekoliko minuta.
Muslimani i Hrvati su u velikom broju pobegli iz opštine. Od maja do avgusta 1992. godine civili muslimanske i hrvatske nacionalnosti hapšeni su i zatvoreni na najmanje 14 lokacija. Nesrbi zatočeni u logoru Luka držani su u jednom prenatrpanom hangaru. Dragocenosti su im oduzete, a oni su prisiljeni da obavljaju fizički rad. Žene su silovane, a zatočenici izuzetno surovo premlaćivani. Svake noći, tokom najmanje 5 noći, komandant logora, Goran Jelisić, dolazio je na vrata hangara i vikao da dobrovoljci izađu. Zatočenici koji bi se pojavili bili bi postrojeni uza zid, gde bi ih vojnici tukli i psovali. Jednog zatočenika izvukli bi iz stroja i prisilili ga da legne na asfalt sa glavom iznad rešetke šahta kanalizacije. Tom zatočeniku bi pucali u potiljak. Zatočenici koji bi ostali postrojeni uza zid bili bi prisiljeni da uklone telo, a onda bi se ubistvo ponovilo nad još najmanje jednim zatočenikom iz stroja. Zatočenici koji bi ostali u hangaru svaki put bi čuli jedno te isto, kad god se izvodi grupa zatočenika. Najpre glas koji kaže, lezi dole, prisloni glavu na rešetku, a onda pucanj. Približno 50 ljudi je na ovaj način ubijeno svake noći. Dana 3. maja 1992. godine pripadnici srpskih paravojnih formacija policije JNA zauzeli su grad Doboj, dok je srpski krizni štab preuzeo vlast u celoj opštini. Pripadnici Banjalučkog odreda specijalne policije i paravojne formacije, uključujući crvene beretke, predine Vukove i Martićevce, zaveli su teror u gradu, silujući, pljačkajući i ubijajući muslimansko i hrvatsko stanovništvo. Crvene beretke i druge paravojne grupe su oduzimale imovinu muslimanima i Hrvatima, hapsile su ih, tukle u CSB-u i odvodile u centralni zatvor u Doboju, kojim su upravljali pripadnici Ministarstva pravde Republike Srpske po instrukcijama Srpskog kriznog štaba u Doboju. Zatočenici su držani u nehigijenskim uslovima, a pripadnici paravojnih formacija bi ih uveče tukli. Tokom radnog vremena zatočenike su odvodili u CSB i tamo ih tukli. U isto vreme, srpske snage su razarale muslimanske i katoličke spomenike. Usled atmosfere zastrašivanja, hiljade muslimanskih i hrvatskih stanovnika pobegli su iz Doboja 1992. godine. Do aprila 1992. godine Gacko je već bilo pod kontrolom JNA. Selo je opljačkano i spaljeno, a najmanje 137 muslimana je ubijeno. Potom je 270 muslimana i Hrvata zatvoreno u 6 zatočeničkih objekata. Zatočenici u hotelu uz elektranu držani su u jezivim uslovima. Upućivane su im pretnje, maltretirani su i seksualno zlostavljeni. Neki su premlaćivani, a neki ubijeni. Zatočenicima koji su odvedeni u zgradu stanice javne bezbednosti u Gackom održana je oduzeta lična imovina, nisu dobijali dovoljno hrane i vode, a boravili su u prenatrpanim prostorijama i nehigijenskim uslovima. Mnogi su premlaćivani u više navrata. Jedni zatočenici su gledali kako druge pogubljuju, posle čega bi ih prisilili da počiste krv. Jedan čovjek je bio prinuđen da gleda kako lice sa kojim je u bliskom srodstvu siluju pripadnici crvenih beretki. Potom su ga šutnuli u lice, polomivši mu nos i jagodicu. Neki zatočenici su odvedeni na most u blizini Kotline, policajci su ih streljali i bacili sa mosta. U maju i junu 800 žene i dece muslimanske nacionalnosti su odvezeni iz grada. Kada su JNA i policija napale Fazlagića kulu 17. jula, još više stotina ljudi je pobeglo. U martu 1992. godine u Ilijašu stanica javne bezbednosti se podelila po nacionalnoj osnovi, a srpski krizni štab je preuzeo vojne i civilne ustanove na teritoriji opštine. Dana 27. maja pripadnici stanice javne bezbednosti Ilijaš napali su selo Gornja Bioča. Spalili su muslimanske kuće, ubili dvoje ljudi i ranili jednu devojčicu. Grupu muškaraca iz sela su priveli i zatvorili naizmenično u više zatočeničkih objekata.
Dana 4. juna srpski vojnici i policajci napali su većinski muslimansko selo Lješevo, u kojem su ubili 20 muslimanskih meštana, dok su ostale raselili u podlugove i tamo ih zatočili zajedno sa licima iz drugih sela u Ilijašu. Hrvatski muslimanske zatočenike su premoćivali i prisiljavali ih da pevaju srpske nacionalističke pesme. Oko 17. avgusta zatočenike su srpska vojna policija i službenici stanice javne bezbednosti u Ilijašu prebacili u zatočenički centar u Vogošći, poznat pod nazivom Planjina kuća. Krajem marta ili početkom aprila 1992. godine policija u Vogošći se podelila po nacionalnoj osnovi. Veći deo opštine su pod srpsku kontrolu stavile jedinice vojske i policije između 4. i 17. aprila 1992. godine. Pošto je odbilo da se preda, pretežno muslimansko selo Svrake je bombardovano iz vojnih aviona i zauzeto 3. maja 1992. godine ili približno tog datuma. Tada je do 1000 muslimana zatočeno u kasarni u Semizovcu. Svi su pušteni na slobodu posle 2-3 dana, izuzev 100 zatvorenika koji su prebačeni u zatočenički objekat zvani bunker. Tamo su ih pripadnici srpske policije u Vogošći tukli, držali ih u lošim uslovima i koristili za opasne radove i kao živi štit. Dana 8. jula srpska opština Vogošća je osnovala još jedan zatočenički objekat u Vogošći u Planjinoj kući. U ovom zatvoru je držano više od 100 zatočenika muslimana, pri čemu su ih tukli i koristili kao živi štit. Od marta 1992. nadalje, pripadnici policije i rezervne policije Pale hapsili su muslimane i Hrvate i zatvarali ih u fiskulturnu salu i zgradu SJB Pale. Ove zatočenike zlostavljali su vojnici, pripadnici specijalne policije, pod komandom Rajka Kušića, a ponekad i civili. Policija nije uradila ništa da to zaustavi, a neki zatočenici su umrli uslijed ovih premlaćivanja. U fiskulturnoj sali u Palama zatočenike su izgladnjivali i držali u tako nehigijenskim uslovima da su na kraju bili pokriveni vaškama. Uprkos tome, bili su prisiljeni da rade. Dana 22. maja 1992. srpske snage pokrenule su napad na Renovicu i Donju Vinču. Palili su kuće koje su pripadale muslimanima, a seljani su pohapšeni i prebačeni s Pala na teritoriju pod muslimanskom kontrolom. U cijeloj opštini Pale vršen je stalni pritisak na muslimanske građane da odu. Do početka jula 1992. stanica javne bezbjednosti Pale po naređenju kriznog štaba Pale i Skupštine opštine organizovala je transfer preko 1000 nesrpskih stanovnika iz opštine u nekoliko konvoja. Nakon što su otišli, pripadnici policije Pale prisvojili su imovinu koja je pripadala muslimanima. Dana 14. aprila 1992. Užički korpus JNA ušao je u Višegrad. Organizovani su konvoji, mnoga sela ispražnjena od njihovog nesrpskog stanovništva. JNA se povukla iz Višegrada 19. maja 1992. ostavljajući za sebe srpske paravojne jedinice, uključujući i jednu koju je vodio pripadnik rezervne policije Milan Lukić. Ove jedinice su izvodile rasprostranjene operacije maltretiranja i ponižavanja kao što su otmice, silovanja, krađa, razaranje imovine i samovoljna nasumična ubistva. Dana 7. juna 1992. Milan Lukić oteo je i pogubio 5 muškaraca muslimana na obali rijeke Drine. Dana 14. juna 1992. godine Milan Lukić, Sredoje Lukić, koji je bio pripadnik redovne policije u Višegradu, te drugi naoružani Srbi, zatvorili su u jednu kuću u Pionirskoj ulici grupu civila muslimana, uglavnom žena, djece i starijih osoba. Kuća je zapaljena, a osobe koje su pokušale da pobjegnu su ustrijeljene. U ovom incidentu ubijeno je oko 66 osoba.
Utvrđeno je da su ubijene stotine civila nesrba, a najmanje 11.000 muslimana pobjeglo je iz opštine Višegrad. U aprilu 1992. opština Vlasenica podijeljena je po nacionalnoj osnovi, a 19. aprila Srpski krizni štab preuzeo je vlast u opštini. Muslimani su bili izloženi diskriminatornim mjerama. Bili su prisiljeni da predaju svoje oružje, opuštani su s posla i raspoređivani na radne obaveze. Provaljivano je u njihove domove i radnje i na njima su nacrtani natpisi protiv muslimana. Njihova imovina je ukradena, a gradska džamija je uništena. Uslijed ovakvog tretmana muslimansko stanovništvo je pobjeglo iz Vlasenice. Teritorijalna obrana, JNA i jedinica specijalne policije Vlasenica vršili su operacije u pretežno muslimanskim selima kao što su Zaklopača i Drum, tokom koji su zatvarali ili ubijali muškarce muslimane, iseljavali žene i djecu na teritoriju pod muslimanskom kontrolom i uništavali njihove domove. Muslimani su bili zatočeni u opštinskom zatvoru u Vlasenici, zgradi stanice javne bezbjednosti i logoru Sušica. Zatočenici su bili izloženi ispitivanjima, premlaćivanjima, silovanju, ubijanju i drugim nehumanim uslovima. Dana 21. maja 1992. na jednom mjestu van Nove Kasabe ustrijeljeno je i ubijeno najmanje 28 muškaraca muslimana iz opštine Bratunac koji su bili zatočeni u Vlasenici. Dana 8. aprila 1992. srpska policija i paravojne snage zajedno s teritorijalnom odbranom i jedinicama JNA granatirali su i zauzeli Zvornik. Vojna operacija nastavila se tokom aprila, maja i juna i srpske snage su zauzele nekoliko muslimanskih sela u opštini. Nakon napada na muslimanska sela, srpski policajci, pripadnici paravojnih snaga, JNA i teritorijalne odbrane protjerali su muslimansko stanovništvo, uništili njihove kuće i džamije i ukrali njihovu imovinu. Srpske snage su također uhapsile stotine muškaraca muslimana i zatočili ih u objekte u i oko Zvornika. Srpski policajci i pripadnici teritorijalne odbrane tukli su i maltretirali zatočenike. U Domu kulture u Čelopeku, žute ose i druge paravojne formacije, uz znanje policije, teško su tukli i ranjavali muslimanske zatvorenike. Također su ih ponižavali, seksualno zlostavljali i unakazili. Dušan Repić, jedan od vođa osa, prisilio je dva para očeva i sinova da vrše seksualne radnje jedni na drugima, uključujući seksualno općenje i penetraciju drškom od metle. Drugi pripadnici osa su odsjecali penise i uši zatočenika i prisiljavali ostale zatočenike da ih pojedu. Ako zatočenik to ne bi učinio, bio je ubijen. Od kraja maja do početka juna 1992. pripadnici teritorijalne odbrane i paravojnih snaga, uključujući žute ose i bijele orlove, pogubili su najmanje 497 zatočenih muslimana. Počev od aprila 1992. srpske snage su protjerale na hiljade muslimana iz opštine ili su oni sami pobjegli uslijed kampanje nasilja. U dodatku presudi, pretresno vijeće je iznijelo analizu forenzičkih dokaza i svoje nalaze u vezi sa svakom od pojedinačno imenovanih 1735 žrtava ubistava navedenih u optužnici. Pretresno vijeće će sada rezimirati svoje zaključke u vezi s navodima tužilaštva da je najkasnije 24. oktobra 1991. nastao udruženi zločinački poduhvat koji je postojao tokom cijelog perioda sukoba u Bosni i Hercegovini do potpisivanja Dejtonskog sporazuma 1995. Tužilaštvo tvrdi
da je cilj udruženog zločinačkog poduhvata bilo trajno uklanjanje bosanskih muslimana, bosanskih Hrvata i drugog nesrpskog stanovništva s teritorije planirane srpske države sredstvima koja su obuhvatala činjenje zločina navedenih u tačkama od 1 do 10. U pisanoj presudi pretresno vijeće je konstatovalo da nakon što su poslanici Srpske demokratske akcije i Hrvatske demokratske zajednice u Bosanskoj skupštini usvojili deklaraciju o nezavisnosti 15. oktobra 1991. SDS i rukovodstvo bosanskih Srba počeli su da stvaraju odvojene i paralelne institucije bosanskih Srba i osnivaju srpske opštine širom Bosne i Hercegovine. Rukovodstvo Srpske demokratske stranke izdalo je varijantu A i B uputstava. Glavna svrha ovih uputstava bila je da se pripreme lokalne srpske zajednice i njihovo rukovodstvo da preuzmu vlast u opštinama širom Bosne i Hercegovine. Ono što je uslijedilo, kao što je upravo opisano, bilo je nasilno zauzimanje tih opština i pokretanje rasprostranjene i sistematske kampanje terora i nasilja, koja je dovela do uklanjanja velikog broja nesrpskih stanovnika ovih opština, činjenjem zločina za koje je vijeće utvrdilo da su izvršeni. Tokom cijelog perioda na koji se odnosi optužnica, rukovodstvo bosanskih Srba upravljalo je događajima koji su se odvijali u opštinama, ostvarujući kontrolu nad političkim i vojnim strukturama. Na osnovu brojnih izjava koje su vođe bosanskih Srba davale u to vrijeme, vijeće je zaključilo da je cilj ovih radnji bilo uspostavljanje srpske države, što je moguće etnički čišće uklanjanjem bosanskih muslimana i bosanskih Hrvata. Vijeće je prema tome uvjereno, van razumne sumnje, da je najkasnije 24. oktobra 1991. stvoren zajednički plan i da je postojao tokom cijelog perioda na koji se odnosi optužnica. Cilj zajedničkog plana bilo je uklanjanje bosanskih muslimana i bosanskih Hrvata s teritorije planirane srpske države činjenjem zločina deportacije i prisilnog premještanja kao zločina protiv čovječnosti. Pretresno vijeće će se sada pozabaviti pitanjem da li su optuženi u ovom predmetu bili članovi udruženog zločinačkog poduhvata. Stojan Župljanin rođen je 22. septembra 1951. godine u selu Maslovare, opština Kotor Varoš. Godine 1975. nakon što je završio pravni fakultet, započeo je karijeru u policiji. Tokom perioda na koji se odnosi optužnica, bio je načelnik Centra službi bezbjednosti Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, također poznatog kao CSB Banja Luka. Do 6. maja 1992. godine, stanice javne bezbjednosti svih opština koje su pripadale autonomnoj regiji Krajine ili ARKU našle su se u zoni odgovornosti CSB-a. Premda nema dokaza da je Župljanin bio član Srpske demokratske stranke, on je bez sumnje imao snažne veze s njom. Kao najviša policijska vlast u ARKU, Župljanin je imao zakonsku dužnost da štiti cjelokupno civilno stanovništvo bez obzira na vjeru, nacionalnost, rasu ili politička uvjerenja. Dana 5. maja 1992. Župljanin je postao član kriznog štaba ARKA. Od aprila do kraja jula 1992. godine Župljanin je izdao nekoliko naređenja svojim policajcima da slijede uputstva ovog regionalnog organa. U ta naređenja spadaju razoružavanje muslimana i Hrvata i ograničavanje iznosa valuta i količine vrijednosti koji se mogu iznijeti iz ARKA. Stojan Župljanin je u dogovoru s Banjalučkom teritorijalnom odbranom i članovima Srpske demokratske stranke i ARKA bio jedan od ključnih aktera iza organizovanja blokade Banja Luke 3. aprila 1992. godine.
kada je nesrpska zajednica u Banja Luci zatražila zaštitu policije. Županin je ili davao lažne garancije ili to otvoreno odbio. Pored toga, Županin je poslao svoje policajce, uključujući i odred specijalne policije CSB-a Banja Luka, da razoružaju muslimansko i hrvatsko stanovništvo i da zajedno s ostalim srpskim snagama učestvuju u zauzimanju opština u Arku. Dok je bio angažovan u ovim operacijama, Županinov odred specijalne policije, koji je on formirao od srpskih nacionalista, od kojih su neki ranije imali kriminalni dosije, počinio je gnusne zločine protiv muslimana i Hrvata, uključujući silovanje, mučenje i ubistvo. Iako je stalno informisan o zločinima ove specijalne jedinice, Županin je nastavio da ih angažuje u operacijama u bliskom kontaktu s muslimanskim i hrvatskim civilima, koje je odred nastavio da zlostavlja. Županin je također znao za protupravno hapšenje i zatočavanje hiljada muslimana i Hrvata u Arku, za surove uslove u kojima su bili zatvoreni i za zlostavljanja i druge zločine koji su nad njima okrutno vršeni. Uprkos ovim saznanjima, Županin je nastavio da angažuje svoje policajce na čuvanju protivpravno zatočenih zatvorenika i naređivao prebacivanje i premještanje zatočenika iz objekata pod kontrolom policije u logor Manjača. Županin jeste izdao nekoliko naređenja kojima je opominjao policajce Arka da poštuju zakon, ali su ova naređenja bila bez rezultata i, kako je pretresno vijeće konstatovalo, nisu se istinski ni kanila sprovesti. Osobito, 20. jula 1992. godine Županin je predložio Stanišiću da se prema protivpravno zatočenim nesrbima odnosi kao prema taocima i da ih razmini za srpske zatvorenike. Uprkos tome što je itekako znao za zločine počinjene protiv nesrpskog stanovništva, uključujući i one koji su počinili njegovi počinjeni, Županin nije pokrenuo istragu ovim zločinima niti kaznio počinioce. U barem dva incidenta u kojima su pripadnici policije ubili veliki broj muslimana, Županin je zavarao pravosudne organe u nastojanju da zaštiti počinioce od krivičnog gonjenja. Pretresno vijeće konstatuje van razumne sumnje da je ovim djelima i propustima Stojan Županin i namjeravao i značajno doprinio planu uklanjanja bosanskih muslimana i bosanskih Hrvata s teritorije planirane srpske države. Šta više, zločine za koje je pretresno vijeće zaključilo da su izvršeni van tog plana, kao što su ubistvo, istrebljenje, protivpravno zatočenje i mučenje, Županin je mogao predvidjeti. Vijeće je pregledalo dokaze koji povezuju fizičke počinioce s članovima udruženog zločinačkog poduhvata i konstatuje da se zločini počinjeni u opštinama Arka mogu pripisati barem jednom članu udruženog zločinačkog poduhvata, a time i Stojanu Županinu. Mićo Stanišić rođen je 30. juna 1954. godine u selu Ponor, opština Pale. Godine 1973. počeo je raditi u SUP-u Sarajevo i nakon što je završio pravni fakultet 1982. postao je inspektor. Stanišić je prisustvovao prvom sastanku Savjeta ministara Skupštine bosanskih Srba. Na tom sastanku prioritet je bila demarkacija granica nacionalne teritorije za Srbe, kao i uspostavljanje organa vlasti na toj teritoriji. Stanišić je učestvovao u osnivanju SDS-a i radio na širenju i sprovođenju njegove politike. U periodu na koji se odnosi optužnica, bio je ministar unutrašnjih poslova samoproglašene Republike Srpske. Kao najviša vlast u Republici Srpskoj u pitanjima unutrašnjih poslova, Stanišić je imao zakonsku obavezu da štiti cjelokupno civilno stanovništvo bez obzira na vjeru, nacionalnost, rasu ili politička uvjerenja.
Stanišić je bio u bliskim odnosima s Radovanom Karadžićem i drugim vodećim članovima udruženog zločinačkog poduhvata i on je bio ključni pripadnik vlasti koje su donosile odluke od početka 1992. nadalje. Stanišić je imao ukupnu nadležnost nad snagama policije Republike Srpske i angažovao organe unutrašnjih poslova u skladu s politikom i odlukama koje su donosili predsjedništvo, Savjet za nacionalnu bezbjednost i Skupština bosanskih Srba ili SBS. Njegovo ponašanje, prisustvo na ključnim sastancima, prisustvovanje sjednicama Skupštine bosanskih Srba i prihvatanje položaja ministra unutrašnjih poslova, sve to ukazuje na njegovo dobrovoljno učešće u stvaranju odvojenog srpskog entiteta unutar Bosne i Hercegovine podjelom teritorije na nacionalnoj osnovi. U tom cilju Stanišić je snage aktivne policije, ojačane nekvalifikovanim rezervnim policajcima, stavio na raspolaganje za koordinirano djelovanje s oruženim snagama kako bi se na terenu ostvarila efikasna podjela na nacionalnoj osnovi. Iako je znao da su ove zajedničke snage počinile zločine, Stanišić je stalno odobravao raspoređivanje svojih snaga policije na ovaj način. Također je dozvolio da vojska stalno koristi rezervne snage, uglavnom u svrhu čuvanja zatvora i zatočeničkih logora. Stanišić je tražio da se redovni policajci povuku iz borbenih dejstava tek pri kraju 1992. kada je najveći dio teritorija Republike Srpske bio konsolidovan. Pretresno vijeće usvojilo dokaze da je Mićo Stanišić izdavao naređenja tokom 1992. posebno između jula i avgusta da se zaštiti civilno stanovništvo. Međutim, Stanišić nije koristio ovlaštenja predviđena zakonom da osigura sprovođenje ovih naređenja, iako je znao da su nakon njih poduzete tek ograničene radnje. Nadalje, naređenja u vezi sa zatočeničkim logorima bila su posljedica pažnje međunarodne zajednice i odnosila su se najviše na imidž Republike Srpske u očima svijeta. Time što nije udaljio zastranjele pripadnike iz policijskih snaga, Stanišić je prekršio profesionalnu obavezu da zaštiti i čuva civilno stanovništvo na teritorijama pod njihovom kontrolom. Činjenicu da je Mićo Stanišić mogao da učini više potvrđuje odlučnost kojom se bavio krađom golfova koji su pripadali MUP-u RS-a i zastrašivanjem lokalnih srpskih vođa od strane paravojnih grupa nakon izbijanja neprijateljstava. Pretresno vijeće konstatuje van razumne sumnje da je ovim radnjama i propustima Mićo Stanišić i namjeravao i značajno doprinio planu uklanjanja bosanskih muslimana i bosanskih Hrvata s teritorije planirane srpske države. Šta više, zločine za koje je pretresno vijeće zaključilo da su izvršeni van tog plana, kao što su ubistvo, protivpravno zatočenje i mučenje, Stanišić je mogao predvidjeti, osim zločina istrebljenja, kojim ćemo se pozabaviti za koji trenutak. Vijeće je pregledalo dokaze koji povezuju fizičke počinioce s članovima udruženog zločinačkog poduhvata i konstatuje da se zločini počinjeni u opštinama, osim prisvajanja ili pljačke imovine i bezobzirnog razaranja bileće, mogu pripisati barem jednom članu udruženog zločinačkog poduhvata, a time i Mići Stanišiću. Kada je riječ o zločinu istrebljenja, vijeće je pregledalo dokaze o Stanišićevoj odgovornosti za ovaj zločin u skladu s preostalim modalitetima odgovornosti za koje se tereti u optužnici. U pogledu incidenata istrebljenja u opštinama Ključ, Kotor Varoš, Prijedor, Brčko, Višegrad, Vlasenica, Zvornik i Banja Luka, pretresno vijeće zaključuje da Stanišić nije krivično odgovoran za posticanje zločina istrebljenja, niti je odgovoran za pomaganje i podržavanje u izvršenju ovog zločina.
Pretresno vijeće je dalje analiziralo Stanišićevu odgovornost za istrebljenje u okviru doktrine komandne odgovornosti i zaključuje da on ili nije znao ili nije imao razloga da zna da će doći do istrebljenja, da je u toku ili da je izvršeno. U slučaju Koričanskih stijena, iako je Stanišić saznao za istrebljenje preko 150 muškaraca muslimana nekoliko dana nakon zločina, pretresno vijeće konstatuje da on ne snosi krivičnu odgovornost za ova krivična djela, jer tužilaštvo nije dokazalo da Stanišić nije preduzeo nužne i razumne mjere da kazni počinioce u vezi s ovim incidentom. Ovim je završen sažetak zaključaka pretresnog vijeća. Sada ću pročitati dispozitiv pretresnog vijeća koji se nalazi u pisanoj presudi. Molim da ustane optuženi Mića Stanišić. Iz gore navedenih razloga i na osnovu članova 23, 24 i 27 statuta Međunarodnog suda i pravila 98 ter, 101, 102 i 103 pravilnika o postupku i dokazima, pretresno vijeće ovim odlučuje sljedeće. Pretresno vijeće vas, Mićo Stanišiću, proglašava krivim po članu 7.1 statuta za sljedeće tačke optužnice. Tačka 1. Progoni kao zločin protiv čovječnosti putem sljedećih dijela u osnovi. Ubistva, mučenje, okrutno postupanje i nehumana djela, protivpravno zatočenje, stvaranje i održavanje nehumanih životnih uslova, prisilno premještanje i deportacija, pljačkanje imovine, bezobzirno razaranje gradova i sela, uključujući uništavanje ili namjerno oštećenje vjerskih i drugih kulturnih objekata, nametanje i održavanje restriktivnih i diskriminatornih mjera. Tačka 4. Ubijstvo kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Tačka 6. Mučenje kao kršenje zakona i običaja ratovanja. U odnosu na sljedeće tačke optužnice, a na osnovu principa koji se odnose na kumulativne osude, pretresno vijeće ne izriče presudu za tačku 3, ubistvo kao zločin protiv čovječnosti, tačku 5, mučenje kao zločin protiv čovječnosti, tačku 7, okrutno postupanje kao kršenje zakona i običaja ratovanja, tačku 8, nehumana djela kao zločin protiv čovječnosti, tačku 9, deportacija kao zločin protiv čovječnosti, tačku 10, nehumana djela, prisilno premještanje kao zločin protiv čovječnosti. Pretresno vijeće konstatuje da Mićo Stanišić nije kriv po članu 7.1 i 7.3 statuta za sljedeću tačku optužnice, tačka 2, istrebljenje kao zločin protiv čovječnosti. Pretresno vijeće ovim izriče Mići Stanišiću jedinstvenu kaznu od 22 godine zatvora. Mićo Stanišić je u pritvoru od 11. marta 2005. godine i na osnovu pravila 101c pravilnika ima pravo da mu se u kaznu uračuna vrijeme do sada provedeno u pritvoru. Na osnovu pravila 103c pravilnika Mićo Stanišić ostaje u pritvoru Međunarodnog suda sve dok se ne privede kraju organizovanje njegovog transfera u državu gdje će izdržavati kaznu. Mićo Stanišiću, sada možete sjesti. Molim da ustane optuženi Stojan Župljanin. Pretresno vijeće vas, Stojane Župljaninu, proglašava krivim po članu 7.1 statuta za sljedeće tačke optužnice. Tačka 1. Progoni kao zločin protiv čovječnosti putem sljedećih dijela u osnovi. Ubistva, mučenje, okrutno postupanje i nehumana djela,
protivpravno zatočenje, stvaranje i održavanje nehumanih životnih uslova, prisilno premještanje i deportacija, pljačkanje imovine, bezobzirno razaranje gradova i sela, uključujući uništavanje ili namjerno oštećenje vjerskih i drugih kulturnih objekata, nametanje i održavanje restriktivnih i diskriminatornih mjera. Tačka 2. Istrebljenje kao zločin protiv čovječnosti. Tačka 4. Ubistvo kao kršenje zakona i običaja ratovanja. Tačka 6. Mučenje kao kršenje zakona i običaja ratovanja. U odnosu na sljedeće tačke optužnice, a na osnovu principa koji se odnose na kumulativne osude, pretresno vijeće ne izriče presudu za tačku 3. Ubistvo kao zločin protiv čovječnosti, tačku 5. Mučenje kao zločin protiv čovječnosti, tačku 7. Okrutno postupanje kao kršenje zakona i običaja ratovanja, tačku 8. Nehumana djela kao zločin protiv čovječnosti, tačku 9. Deportacije, tačku 10. Nehumana djela, prisilno premještanje kao zločin protiv čovječnosti. Pretresno vijeće ovim izriče Stojanu Župljaninu jedinstvenu kaznu od 22 godine zatvora. Stojan Župljanin je u pritvoru od 11. juna 2008. i na osnovu pravila 101c pravilnika ima pravo da mu se u kaznu uračuna vrijeme do sada provedeno u pritvoru. Na osnovu pravila 103c pravilnika Stojan Župljanin ostaje u pritvoru Međunarodnog suda sve dok se ne privede kraju organizovanje njegovog transfera u državu gdje će izdržavati kaznu. Sada možete sjesti. Nakon što vijeće izađe, sekretarijat će podijeliti kopije pisane presude stranama. Suđenje ovim završeno i sjednica je završena.